Studenti primijenjene fizioterapije Medicinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore u Igalu imali su priliku da čuju nova iskustva i steknu znanje iz ove oblasti. Na predavanjima koje je održao profesor dr. Ali Kitis, dekan Fakulteta za fizikalnu terapiju i rehabilitaciju na Univerzitetu Pamukkale u Denizliju, u Turskoj. Gostujuće predavanje je realizovano kroz program Erasmus+, a uspostavljanje saradnje dvije visokoškolske institucije veoma je važan korak za dalji razvoj i buduću razmjenu iskustava, kazao je za Radio Televiziju Herceg Novi docent dr. Dušan Mustur. Profesor je dao vrlo interesantno predavanje vezano za rehabilitaciju šake, rehabilitaciju šake nakon retransplantacije, odnosno povreda tetiva, i prikazao nam je njihova iskustva u rehabilitaciji ovih pacijenata, koje su veoma bogata. Oni zaista imaju čak i master program koji je vezan isključivo za rehabilitaciju šake, odnosno okupacijonu terapiju, tako da je to nešto što je bilo i našim studentima, a moramo reći i nama svima vrlo zanimljivo. Osim toga što su studenti imali priliku da čuju i da steknu neka nova znanja, vi ste iskoristili ovu posetu tako da ste im predstavili i institut i upravu Herceg-novske opštine i pokazali još dosta toga i veliki potencijal koji i Herceg-novi i Crna Gora imaju. Da, pa institut kao institut, da bi se uopšte zvao kao takav, ima onaj uslov da bude dio akademske, odnosno saradnja sa akademskom zajednicom i sa studijskim programom primjena fizioterapija, tako da mi se oslanjamo na upravo institut Igalo, i gdje vi znate da su trenutno i holandski i norveški program. Tako da je nešto što je za nas bitno bilo da gostima pokažemo mogućnosti koje imamo za saradnju i vezano za opštinu, potencijalno možda i bratimljenje opština sutra, a takođe i vezano za saradnju u pogledu i saradnje sa tim zdravstvenim centrima koji se nalaze u gradu Denizlu. Da li je nešto dogovoreno, ide li saradnja u nekom, koji su sljedeći koraci? Prvi korak je inicijativa od strane Medicinskog fakulteta našeg za potpunom saradnjom sa Univerzitetom Pamukkale. U tom pravcu je i danas razgovarano sa prodekanom za nastavu, profesorkom Aleksandrom Božarić na Medicinskom fakultetu, tako da je dogovoreno da se krene u dalju saradnju u okviru toga i da se vidi koji bi projekti mogli da budu u budućnosti, kao i mogućnosti da se vide za mobilnost našeg osoblja kao i studenata. Profesor dr. Ali Kitis ističe zadovoljstvo boravkom u Herceg-Novom, gostoprimstvom dr. Mustura i interesovanjem koje su iskazali studenti. The students were very enthusiastic and very exciting for our lesson, for my lessons. Bili su veoma zainteresovani za moja predavanja. Tu sam prije svega zbog toga da im prenesem iskustva, ali i predstavim Erasmus+ program i pokažem kako postoje jake veze sa ostalim državama u ovoj oblasti. Kao turski predavač Erasmus+ programa govorio sam o osnovnim principima rehabilitacije šake iz mog kliničkog iskustva i istraživanja. Ovo je moje 17. predavanje u okviru ovog programa u gradovima širom Evrope. Stekao sam divno novo iskustvo boravkom u Igalu, drugačije od prethodnih. Veoma je lijepo upoznati i nove kolege, nove ljude koji se bave fizioterapijom. Izuzetno iskustvo mi predstavlja što sam upoznao profesora doktora Dušana Mustura, kojem želim da se zahvalim za veoma ljubazno gostoprimstvo u Crnoj Gori. Bilo mi je izuzetno zanimljivo. Vjerujem da će se uspostaviti saradnja među fakultetima i univerzitetima. Imamo također i plane razvoja za istraživačke kao i nove projekte obrazovanja u Igalu i u Tursku. Developing a new research projects, developing a new educational projects in here and in Turkey. Poredeći fakultete u Igalu i Denizli, ukazao je da je osnovna razlika bazirana na kulturi obrazovanja. It's your educational culture. It's differentiated between the European countries. If you go to another country about physical therapy and rehabilitation program, you can see some differentiated program. We are talking with the
Po tome se razlikuje svaka država. To je uobičajeno. Ako krenete od države do države, vidjet ćete razliku u programima koji se tiču fizioterapije. Upravo o tome smo govorili. Razgovarali gdje je evidentan koji problem u okviru tog programa i kako ga je moguće riješiti, poboljšati, a to je moguće kroz razmjenu iskustava i dobru saradnju. Study on and discuss on these programs to in a strong relationship. Nakon sastanka sa direktorom instituta, doktorom Savo Marićem, koji ocjenjuje veoma korisnim, uzet će u razmatranje određene projekte i saradnje akademskih zajednica, ali i projekte koji su ostvarivi kroz fondove EU. It's very important to us and to faculty. Takva vrsta projekata je važna i za Tursku i za fakultet u IGAL-u. Kolegama u IGAL-u želimo da pružimo jaku podršku u daljem razvoju i ojačamo saradnju. Give some support. Za studijski program primijenjene fizioterapije u IGAL-u ova saradnja posebno je važna jer dolazi u trenutku kada je odobrena licenca za master studije koji počinju od oktobra.